Gradski odbor Srpske napredne stranke u Kruševcu na dve lokacije, u Balkanskoj i Obilićevoj ulici, kao i u prostorijama Kruševačke socijalističke partije Srbije, počeo jutros oko 8 časova da prikuplja potpise podrške kandidaturi Aleksandra Vučića za predsjednika Srbije. Građani su u velikom broju došli da podrže kandidaturu lidera SNS za predsjedničke izbore koji su zakazani za 2. april. Pobjeda Vučić. Pa ja se nadam da će predsjednik Vučić da pobedi. Naš kandidat pobedi, jer više nego zaslužno treba da pobedi. Ubedljiva pobjeda u prvom krugu. Šta drugo? U odnosu na rezultate i na sve drugo, znači sve što je postignuto u dosadašnjem periodu, znači očekujem ubedljivu pobjedu. Pa mislim da će predsjednički izbori da prođu jednom korektnom glasanju i neka pobedi onaj koji je najbolji narod koji misli i koji zaslužuje do sada da to treba da učini.